أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Zašto je Allah subhanahu wa ta'ala slao ljudima poslanike? Zašto je Allah subhanahu wa ta'ala ljudima objavljivao svoje knjige? Zato što ljudi sami po sebi ne mogu spoznati svog gospodara. Ljudi sami po sebi sa svojim razumom ne mogu dokučiti ono što njihov gospodar želi od njih. Mogu doći do zaključka da njihov gospodar postoji, ali ne mogu da znaju šta njihov gospodar od njih želi. Mi danas živimo u vremenu kada ljudi nam govore da oni znaju šta je za ljude najbolje. I to je danas vrlo opasna teorija. Ljudi danas se zaklinju u demokratiju i govore o demokratiji, da je to najpravedniji sistem koji postoji na zemaljskoj kugli. Šta naša vjera kaže o demokratiji? Šta je Allah subhanahu ta'ala rekao o tom sistemu? Da li je to doista sistem koji treba muslimani da slijede? Ili postoji bolji sistem od demokratije? Allah subhanahu ta'ala u Kur'anu Kerimu u suri Al-An'am u 116. ajetu kaže: وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Ako bi se ti pokoravao većini ljudi koji žive na zemlji, oni bi te od Allahova puta odvratili. I يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ. Oni se samo za pretpostavkama povode. وَإِنْهُمْ إِلَّا يَخْرُسُونَ. I oni samo neistinu govore. U ovom ajetu nam Allah govori o demokratiji. Kaže nam naš gospodar da većina ljudi na ovoj zemaljskoj kugli, oni te samo mogu odvesti od Allahovog puta. I nikako te ne mogu dovesti do Allaha. To je vrlo bitna činjenica. To svaki musliman mora da zna, da jedini put koji vodi do Allaha je put poslanika sallallahu alaihi wasallam. To su Kur'an i sunnet. Ne postoji ni jedan drugi put. Allah subhanahu wa ta'ala jedini zakonodavac. Jedino on može propisivati propise. Ne mogu to raditi ljudi. Nije halal ono što ljudi žele da bude halal. Niti je haram ono što ljudi žele da bude haram. Do prije 50 godina u Americi su američki predsjednici bili rasisti i vrijeđali su crnce. Danas je rasizam u Americi strogo zabranjen. Do prije 100 godina ni u jednoj zemlji na svijetu homoseksualci nismo do prava. Danas su ljudi to dozvolili i to propisali i to ozakonili. Da li je to znači sada u redu? Ja mislim da će za 50 godina brak sa životinjama biti u trendu. I da će to biti jedan od uslova za ulazak u nekakvu novu Evropsku uniju i tako dalje. Da li će to za 50 godina biti tada istina, a danas nije? Mi, muslimani, samo možemo slijediti Kur'an i sunnet. I ono što nam je naš gospodar rekao, za nas demokratija vrijedi samo onda kada je ona u skladu sa našim šerijetom. Ako je Allah rekao da nešto halal, nas ne zanima mišljenje demokratije. Ako je Allah rekao da nešto haram, nas ne zanima mišljenje demokratije. Ako postoje stvari na ovom svijetu koje nam je Allah prepustio da i sami sebi uredimo, onda nas zanima mišljenje većine ljudi. Da vidimo šta oni misle, šta bi najbolje za nas bilo kada se radi o uređenju određenih gradskih propisa, državnih propisa i tako dalje. Ali kada se radi o propisima koje nam je gospodar pojasnio u Kur'anu i Kerimu ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu, u tom slučaju nas ne zanima mišljenje demokratije. I mi vidimo danas
da su zagovornici demokratije najveći lažovi. Zašto? Zato što je hidžab u Francuskoj zabranjen. Zato što je nikab u Francuskoj zabranjen. Zato što je nikab u Belgiji zabranjen. Je li to demokratija? Da uzmeš prava manjini i da zabraniš ono što neko želi. Dok u isto vrijeme prisiljavaš ljude da priznaju prava homoseksualcima, kojih ima u svakoj zemlji nekoliko hiljada, dok u samoj Francuskoj ima nekoliko miliona muslimana kojima se uzeo prava njihova pod imenom demokratije. Je li to demokratija? To je samo jedna zamka da ljudi sebi ohalale što žele i sebi zabrane što žele, da sebi naprave novu vjeru i da ljude udalje od Allahovog puta. Ono što je žalosno je da se jedan broj muslimana poveo za tim ljudima. Nije čuditi kada su nevjernici u pitanju. To je njihova ideja. Oni to žele. Ali je čudno i žalosno da vidite čovjeka muslimana koji se u to zaklinje. Koji misli da je to najbolji sistem. Žalosno je da vidiš čovjeka vjernika koji pada Allahu na seždu, a u isto vrijeme misli da neki zakoni Allahovi nisu u redu i da treba većina ljudi da glasa i da dozvoli određene stvari koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Bitno je, draga moja braćo, da znamo da većina ljudi na zemlji, šta god mi učinili, neće biti vjernici. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu: وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Većina njih, kaže Allah, neće vjerovati u Allaha, da mu druga neće pripisivati, a da širk neće činiti. I u drugom ajetu kaže gospodar: وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ. Većina ljudi, pa makar ti to i želio, neće biti vjernici. Nas žalosti što postoje ljudi među muslimanima koji ne poznaju svoju vjeru. Koji misle da samo izgovaranjem šahadeta biva idealan musliman i da ima pravo da propisuje i zabranjuje u Allahovoj vjeri ono što on misli da je halal i zabrani ono za što on misli da je haram. Zato je vrlo bitno da čovjek u svom životu uvijek, prije nego što kaže mišljenje, zatraži mišljenje Islama i da to bude njegovo mišljenje. Prvo, nađi dokaz za mišljenje i onda reci to je moje mišljenje. Na osnovu tog dokaza. Na osnovu tog ajeta ili tog hadisa ja to smatram ispravnim. A nemoj sebi dozvoliti da ti želiš da neke stvari budu halal i onda poslije zoveš ljude, daje šejhove, dajte, nađite mi kakav dokaz da ova stvar bude halal. To je greška u menedžu. Greška u praktikovanju vjere. Prije nego što išta budeš smatrao dozvoljenim i zabranjenim, pitaj, je li to halal u islamu ili nije? Je li haram u islamu ili nije? Ako je halal ili haram, ti nemaš pravo osim da se pokoriš. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Ahzab u 36. ajetu: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Ovo je ajet koje treba da bude pravilo u tvom životu. Kaže gospodar svjetova: kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik, ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe. To je pravi vjernik. Kada čuje ajet, prestaje. Kada čuje hadis, s time kraj. I ne zanima ga mišljenje ni ljudi, ni manjine, ni većine. Zato u svom životu postupaj po ovom ajetu broj 36 sure Al-Ahzab, gdje Allah kaže tebi: kada ja odredim nešto lično kroz Kur'an i Kerim ili kažem svom poslaniku da nešto propiše, to u tom momentu, po tom pitanju, niti vjernik, niti vjernica nemaju pravo da imaju svoje mišljenje. I zato nas mišljenje demokratije ne zanima ako imamo propise šerijata po tom pitanju. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini pravim vjernicima, da budemo od onih koji će slijediti poslanika sallallahu alaihi wa sallame na jedinom putu koji vodi do Allaha subhanahu wa ta'ala i da ćemo tražiti zadovoljstvo Allaha, a ne
zadovoljstvo ljudi na tom putu. Subhaneke Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعانت قوانا بعزم الأبات